Imamo pitanje, selamu alaikum, alaikum selam, da li je učenje arapskog jezika ibadet? Da li je učenje arapskog jezika ibadet? Dovoljno je to što je uzvišeni Allah azzawajale objavio Kur'an na arapskom jeziku. I kao takav ostaje mu'džiza do sudnjega dana. Uzvišeni Allah azzawajale kaže, a u svojoj časnoj knjizi kaže وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا غَيْرَ ذِي عِوَجٍ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ Kaže, mi o ovom Kur'anu zaista ljudima razno razne primjere navodimo, ne bi li oni pouku uzeli. Kaže, u Kur'anu koji je na arapskom jeziku, u kome nikakve, nikakve kontradiktornosti nema. Da bi se, kaže, oni svoga gospodara pobojali. Pa je arapski jezik samo s te strane, znači dovoljno mu je odlika što je Kur'an na arapskom jeziku. I što se ne može Kur'an prevesti, a doslovno, nemoguće, ni približno na bilo kom jeziku da da željeno značenje. Smisao da, ali da bude, da čitaš na nekom drugom jeziku, na arapskom, kažeš to je isto, to je nemoguće. Imam Šafija kaže u svom dijelu Ahkamul Kur'an, kaže arapski jezik je najbogatiji jezik. Jezik sa najviše izraza. I kaže ne obuhvata arapski jezik znanjem niko osim poslanik. Sallallahu ala rasulila. Samo je poslanik poznavao znači arapski jezik od do. Da. Nije bilo ništa nepoznato poslanik, sam popitio arapskog jezika. A kaže drugi ljudi, znači to je jezik koji je čudo od jezika. Čudo od jezika. I zato uzvišen je Allah zašto objavio na arapskom jeziku, je li tako, ovaj, svoju knjigu, je li tako, posljednju objavu. Kaže, imam Šafjaj, kaže, čovjek je dužan da nauči od arapskog jezika onoliko koliko može obavljati svoje ibadete. To je vađib, to mora. A šehol Islam ibn Taymije kaže, kaže, el lisanu na arabiju ši'aru el islami vo ehli. Kaže, arapski jezik, kaže, to je simbol muslimana i islama. Simbol. Upravo tako. I prenose se od Omera, radi ono da je govorio, kaže, poučite se, kaže, sunnetu i poučite se arapskom jeziku. I govorio, kaže, poučite se, kaže, arapskom jeziku i poučite se nasljednom pravu, kaže, to je sve od vaše vjere. I arapski jezik, je li tako, arapski jezik je ključ, je li tako, za ključ, za shvatanje i razumijevanje Allahove azza wa jalla vjere.